Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite Dnevnik televizije Trstenik. Moje ime je Gordana Knićanin. Na početku da pogledamo najvažnije vesti dana. Počinje prikupljanje potpisa za registraciju stranke. Narodni poslanik SDPS-a Vladimir Marinković danas u Trsteniku. Ekološke akcije u okviru Nedelje tolerancije. Fudbaleri Trstenika ponovo najbolji. I sutra sunčano i toplo vreme. Srpska delegacija privrednika u kojoj se nalazi predsjednik opštine Trstenik Miroslav Aleksić u razgovoru sa privrednicima iz Sankt Petersburga, kome je prisustvo i ambasador Srbije u Rusiji Slavenko Terzić, dogovorila je da sredinom godine delegacija od 30 ruskih privrednika poseti nekoliko gradova u Srbiji, među kojima je i Trstenik. Sastanak će organizovati Privredna komora i ambasada u cilju sagledavanja potencijala i poslovne saradnje. Visoka delegacija beloruske firme Amkodor, sastavljena od stručnjaka za ekonomska, komercijalna i tehnička pitanja, sutra završava obilazak petoletkinih fabrika. Beloruska fabrika je zainteresovana za privatizaciju nekoliko fabrika i sastava prve petoletke, za hidrauliku, cilindre, servoupravljače i TMO. Ujedinjeni regioni Srbije počinju sa prikupljanjem potpisa za registraciju stranke. Tim povodom Miroslav Vučković, direktor opštinskog odbora URS-a Trstenik, je izjavio. Ujedinjeni regioni Srbije nastavljaju proces prerastanja u jedinstvenu političku partiju. Na osnivačkoj skupštini u Kragujevcu 21. aprila jednoglasno smo usvojili program, statut i odluku o osnivanju jedinstvene partije Ujedinjeni regioni Srbije. Na taj način nacionalne, regionalne, lokalne stranke i grupe građana transformisale su se u jedinstvenu političku stranku Ujedinjeni regioni Srbije. 19. maja biće održana prva izborna skupština stranke, a do tada ćemo prikupiti potpise za registraciju stranke. Zvanično smo bili koalicija, sada konačno postajemo jedinstvena stranka. Ujedinjeni regioni Srbije žele Srbiju ravnomjerno razvijenih regiona, što nam i piše u Ustavu. Do sadašnjim radom pokazali smo da to možemo i da ostvarimo. U Trsteniku se moramo boriti za svako novo radno mesto, za razvoj privrede i poljoprivrede, za nastavak razvijenja proizvodnje u prvoj petoletki. Bez jake industrije, bez jake poljoprivrede, sigurno je da Trstenik ne može brže da se razvija. Znamo da to nije lak posao jer zavisimo od ekonomske situacije u Srbiji i Evropskoj uniji. Ali sa ovakvim radom, kako smo imali u resorima u kojima radimo, siguran sam da možemo da uspemo. Mi smo krenuli u proces da od manjih stranaka, nacionalnih, regionalnih i lokalnih napravimo jednu jaku stranku koja će imati uticaj na nivou Srbije i koja će se boriti za ono što smo pričali od samog početka, za decentralizaciju, regionalizaciju, za fiskalno jačanje regiona, za direktne izbore narodnih predstavnika. Ujedinjeni regioni Srbije se razlikuju od ostalih političkih partija zato što su prepoznali specifičnosti svih regiona Srbije i zato što se zalažu da svi regioni dobiju jednake šanse za svoj razvoj. Ubeđen sam da će ova nova politička partija uspeti da ponudi Trsteniku nešto novo, da zajedno gradimo jedan novi Trstenik koji će omogućiti građanima da bolje žive. Trstenik koji ćemo vratiti na mapu Srbije, jer kada krenete autoputem od Beograda prema Nišu, nigde nećete naći putokaz za Trstenik. Želimo da se to promeni, da se za Trstenik zna, da se Trstenik dolazi. Želimo Srbiju jakih gradova i opština, decentralizovano, koje će svoje predstavnike birati neposredno i koje će odgovarati svojim građanima. Svi članovi stranke mogu da dođu u naše prostorije u petak 26. aprila u 10 do 18 časova i daju potpis za registraciju Ujedinjenih regiona Srbije kao jedinstvene partije. Profesor dr. Vladimir Marinković, narodni poslanik SDPS-a u Skupštini Srbije, danas je posetio Trstenik. Narodni poslanik Socijaldemokratske partije Srbije Vladimir Marinković posetio je danas opštinski odbor ove stranke i lokalnu samoupravu. Danas ćemo obići i teren, obzirom da je jedna od glavnih tačaka našeg programa podizanje ekonomije i poljoprivrede i u tom smislu obići ćemo neka dobra poljoprivredna imanja u okolini Trstenika. U prostorijama ove stranke održana je konferencija za novinare. Cilj Socijaldemokratske partije je da se poboljša socioekonomski položaj stanovništva kroz zapošljavanje i ulaganje u poljoprivredu. Takođe, prosperitet vide u obrazovanju mladih. Maksimum napora ulagati u razvoj i u investicije u poljoprivredu. Naravno, ne zaboravljamo ni socijalnu odgovornost, ni one najugroženije grupe naših građana i pomoć njima, ali ono što svi treba da znaju je da mi prvo treba da
postavimo našu ekonomiju na jedne zdrave i dobre temelje kako bi mogli da vodimo jednu kvalitetnu i socijalnu politiku, kako bi mogli da vodimo računa o obrazovanju, pogotovo o mladim ljudima. Svi smo svesni te opasnosti da naši mladi ljudi sve više i više odlaze u inostranstvo i da gubimo tu supstancu kada su u pitanju visoko obrazovani, energični kadrovi koji treba da nose prosperitet našeg privrednog razvoja, tako da planiramo i velike investicije, obrazovanje, podsticanje visokog obrazovanja i dostizanje nivoa visokoobrazovnih kadrova koji bi bio u skladu sa nekim prosekom u Evropskoj uniji. Socijaldemokratska partija se zalaže za novi izborni zakon, to ne znači da su izbori na pragu, kaže Marinković. Kroz novi izborni zakon traže promjene u načinu biranja narodnih poslanika. U okviru tog novog izbornog predloga izbornog zakona dati predlog da se implementira taj takozvani personalizovani poluproporcionalni sistem gdje će se na izborima na glasačkom listiću naći ime i prezime čoveka kojeg kandiduje stranka, pored njegovog imena bilo bi ime liste, koalicije ili stranke i građani bi znali prosto za koga glasaju. Na taj način bi u parlamentu imali ljude koji imaju najveći ugled, koji imaju neke rezultate u profesionalnoj karijeri i u naravno ličnom životu i koji imaju što je najbitnije moralni kredibilitet da predstavljaju građane onih gradova, opština i sredina gdje oni žive. Socijaldemokratska partija želi da održi svoja predizborna obećanja, rekla je odbornica Vesna Milosavljević. Osim vlade, svih 9 naših poslanika bit će gosti u narednom periodu, a posle toga bit će i predsjednik gospodin Rasim Ljajić gost naše opštine i na terenu rešavati neka važna pitanja što se tiče građanstva. Narodni poslanik Vladimir Marinković je tokom posete obišao i više mesta u opštini Trstenik. Prelazimo na vesti zemlji sveta. Potpredsjednik vlade Aleksandar Vučić izjavio je da je vlada Srbije spremna da razmotri raspisivanje referenduma o briselskom sporazumu o Kosovu, ali samo pod uslovom da kosovski Srbi prihvate njegove rezultate i da učestvuju u primjeni sporazuma. Srbi iz Kosova ne prihvataju sporazum Srbije i Kosova postignut u Briselu i najavljuju proteste, između ostalog i u Beogradu, rekao je Slaviša Ristić, predsjednik Skupštine opštine Zubin Potok, posle sastanka s premijerom Ivicom Dačićem i prvim potpredsjednikom vlade Aleksandrom Vučićem. Visoka predstavnica Evropske unije Catherine Ashton ocenila je da su premijeri Srbije i Kosova Ivica Dačić i Hašim Tači izabrali put mira i postigli dogovor koji će omogućiti početak procesa integracije u Evropsku uniju, ali da to nije kraj puta i da je potrebno još mnogo učiniti na primjeni postignutih sporazuma. Vraćamo se lokalnim temama. Udruženje Jerinin grad je u saradnji sa organizacijom Mladi za turizam iz Beograda organizovalo posetu grupe od 40 studenata Beogradskog univerziteta srednjevekovnom gradu Grabovcu. U prijatnom prolećnom danu budući mladi istoričari, turizmolozi i arheolozi mogli su detaljno da se informišu o srednjevekovnoj istoriji Trsteničkog kraja i Moravskoj Srbiji kneza Lazara i kneginje Milice. Najviše interesovanja bilo je za manastire Ljubostinju i Veluće, kao i za detalje vezane za arheološke istraživanja Grabovca. Ovo je prvi korak u konkretnoj saradnji ova dva udruženja mladih. Do kraja godine planirano je zajedničko snimanje kratkog dokumentarnog filma povodom 900 godina od rođenja Stefana Nemanje. Svim gostima je podeljena i publikacija Jerinin grad, zaboravljena kapija Šumadije, doktora Miloša Miljkovića, koju je Grabovačko udruženje objavilo 2011. godine. U okviru programa Nedelje tolerancije u osnovnoj školi Živadina Postolović učenici su sakupljali staru hartiju, čistili i uređivali školsko dvorište i prostorije u okviru aktivnosti ekološke radionice. Juče je na programu bila Moja škola u mojim rukama u kojoj su učenici preuzeli ulogu nastavnika. Nedelja tolerancije će biti završena igrama bez granica u petak 26. aprila. Povodom nedelje tolerancije, učenici svih razreda osnovne škole Živadina Postolović sakupljali su staru hartiju i uređivali školsko dvorište i prostorije u okviru aktivnosti ekološke radionice.
Planirane aktivnosti neke su već obavljene. Što se tiče čistoće školskog dvorišta, prepodnevna smena je za vreme nastave fizičkog vaspitanja pokupila papiriće i, kao što možete vidjeti, besprekornu čistoću u našem dvorištu. Iza mene je u toku akcija prikupljanja stare hartije, drugi put za redom u ovoj školskoj godini. Učenici su se zaista odazvali ovom pozivu, čak nam je i ovaj prostor, kontejner mali, očekujemo još jedan, i prikupljanje popodnevne smene, tako da je to druga aktivnost koju smo danas za Dan ekologije planirali u našoj školi. Aktivnosti se nastavljaju sutra kada će biti predstavljen program Moja škola u mojim rukama, u kome će učenici biti u ulozi direktora i nastavnika. Nedelja kada hoćemo da probudimo u deci neke iskonske vrednosti koje sve više zaboravljamo u naletu onih redovnih obaveza, da učenici postaju direktori, sekretari, blagajnici, administrativni radnici i nastavnici, što oni posebno vole. Znači, nastava je sutra u njihovim rukama. Oni su obavili prijavljivanje, komisija je odabrala učenike od 6. do 8. razreda, tako da je sutra nastava, kao što i ime akcije kaže, u njihovim rukama. Nedelja tolerancije u osnovnoj školi Živadina Postolović bit će okončana u petak nastupom učenika u igrama Bez granica. Društvo za negovanje tradicionalne pesme, igre i običaje Srba, Tradicija Trstenik, kao jedan od značajnijih činilaca amatersko-kulturnog stvaralaštva u Trsteniku, u cilju očuvanja narodne tradicije i kulturnih vrednosti srpskog naroda, kao i razvijenju saradnje među decom Srbije i evropskih zemalja, organizuje tradicionalni 14. po redu festival dečjih folklornih grupa pod nazivom Svima na radost Evropa Folk Fest. Na festivalu, koji će trajati od 26. do 29. aprila, učestvovaće deca iz Slovenije i Srbije. Očekuje se oko 400 učesnika iz Aranđelovca, Aleksinca, Globodera i Trsteničke opštine. Koncert u Trsteniku biće održan sutra u Domu kulture u 19 sati. Suorganizator festivala je Narodni univerzitet, a sav prihod od ulaznica namenjen je u humanitarne svrhe. Kulturno-umetničko društvo Zapis priprema prolećni koncert na kome će pored ovog kulturno-umetničkog društva nastupiti i KUD Karpuš iz Makedonije i folklorne grupe iz Poljne, Milutovca i Male Drenove. Koncert se održava u holu osnovne škole Sveti Sava u subotu 27. aprila sa početkom u 19 sati. Turistička organizacija opštine Trstenik u saradnji sa Narodnim univerzitetom i Centrom za socijalni rad u petak 26. aprila u 13 sati u likovnom salonu organizuje humanitarnu aukciju uskršnjih jaja. Sva prikupljena sredstva biće namenjena osobama kojima je dijagnostikovana celijakija, redak sindrom netolerancije prema glutenu. Organizatori upućuju poziv svim građanima da učestvuju u ovoj humanitarnoj aukciji. Sve eksponate oslikali su učenici i umetnici iz našeg grada. Ekipa Trstenika sedmi put uzastopno osvojila pehar namenjen pobedniku Kupa Opštinskog fudbalskog saveza Trstenik. Trstenički srpskoligaš u finalu savladao ekipu poljoprivrednika iz Počekovine rezultatom 6:1. Prema očekivanju, Trsteničani su zasluženo stigli do osvajanja Kupa Opštinskog fudbalskog saveza Trstenik posle bolje, angažovanije i efikasnije igre tokom cele finalne utakmice. Već u prvih 8 minuta Daniel Smiljković je sa dva pogotka rešio pitanje pobednika. Ekipa iz Počekovine uspjela je da smanji rezultat golom Zorana Milićevića, a treći gol Trsteničana delo je mladog Srđana Ristića. Sa tim rezultatom se otišlo na odmor uz promašeni 11-terac ekipe poljoprivrednika u 36. minutu. U drugom poluvremenu dosta promašen Trsteničana uz još tri postignuta gola Smiljkovića, Ristića i Vukosavljevića za konačan rezultat finalne utakmice Trstenik poljoprivrednik 6:1. Po završetku suseta, pehar namenjen pobedniku Kupa, kapitenu Trstenika u ovoj utakmici Đorđu Vukosavljeviću, uručuje dr. Vladan Miodragović, član opštinskog veća zadužen za sport i omladinu. Ova utakmica poslužila je Trsteničanima da povrate poljuljeno samopouzdanje nakon tri vezana prvenstvena poraza i uoči vrlo važne utakmice u nedelju sa Vranjskim Dinamom, u kojoj je pobjeda jedina cilj. Utakmica je došla u jednoj nedelji kojoj se spremamo upravo za utakmicu protiv Dinama prvenstvenu, tako da nam je danas utakmica dobro došla da iskoristimo da odradimo neke faze u utakmici. Tačno je da nam je utakmica sa Dinamom mnogo bitna jer smo došli u situaciju da se borimo za opstanak.
maksimum prilika od 21 boda osvojili smo samo 4, što je veoma malo. I došli smo u situaciju da nam je biti ili ne biti, i ne samo utakmica protiv Vranja i sve ostale sljedeće, Trgovačke pa Mrštane, imamo jedan ciklus od 4 utakmice gdje smo na 3 gostovanja. Prva utakmica protiv Vranja i sve ostale bit će nama utakmice za borbu za opstanak. Ovom pobjedom Trstaničani su se plasirali u finale Kupa Rasinskog okruga, gdje će naredne srede 1. maja ponovo biti domaćini, ali još uvijek nije poznato kome. Ipak najvažnije je da u prvenstvu ostvare dobre rezultate i prebrinu sve dileme oko opstanka na srpsko-ligaškom istoku. Što se ekipe poljoprivrednika tiče, oni će u posljednjih 8 kola pokušati da ostvare mesto u vrhu tabele prve okružne lige. Fudbaleri Trstenika u 23. kolu Srpske lige Istok u nedelju dočekuje ekipu Dinama iz Vranja. Utakmica na stadionu kraj Morave počinje u 16:30. U prijateljskoj rukometnoj utakmici ekipa 15. oktobra iz Velike Drenove u subotu od 14 sati u Trsteničkoj hali sportova sastaje se sa ekipom Dinama iz Pančeva. A kakvo nas vreme očekuje sutra, reći će nam Vesna Rakovac. Sutra u našem kraju još toplije. Minimalna temperatura kretaće se od 8 do 16, a maksimalna dnevna od 26 do 30 stepeni. Vetar će biti slab do umeren, jugoistočni. I narednih dana sunčano i toplo, sa temperaturama iznad proseka za ovo doba godine. Evo još nekoliko informacija. Opštinski odbor Saveza boraca Trstenik, opština Trstenik i Skupština opštine Trstenik obaveštavaju građane i porodice poginulih boraca da će se 30. aprila u 14 sati kod spomenika Neznanom junaku, ulica Knjeginje Milice broj 9, obeležiti 14 godina od napada NATO agresora na teritoriju Republike Srbije, kao i bombardovanje mosta na Moravi. Vanredna skupština društva pčelara Srete Nadžić biće održana u subotu 27. aprila u 10 sati u Visokoj tehničkoj školi. Na dnevnom redu su 4 tačke, a posle skupštine Momčilo Todosijević će održati predavanje na temu Radovi na pčelinjaku. Aktiv žena penzionerki u ponedeljak 29. aprila sa početkom u 18 sati organizuje tradicionalno druženje u restoranu Stari most. One pozivaju sve zainteresovane drugarice da im se pridruže, a telefon za informacije je 712-143. I na kraju dnevnika da još jednom pogledamo najvažnije vesti dana. Počinje prikupljanje potpisa za registraciju stranke. Narodni poslanik SDPS-a Vladimir Marinković danas u Trsteniku. Ekološke akcije u okviru nedelje tolerancije. Fudbaleri Trstenika ponovo najbolji. I sutra sunčano i toplo vreme. Bilo je ovo sve u dnevniku televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji i budite uz naš program i dalje.